I možete isto tako ići po definiciji na hrvatski integral, ali nema potrebe. Tako se može pisati, j za osim x jednako m l na kvadratnost 3 i za x prim jednako m l na kvadratnost 12. Sad kad su pitanju najčešće geometrijske figure koje uvijek srećemo, je li, u slučaju da se one rotiraju, da se obrnu svoje ose. Normalno i štab može imati rotaciju ili oko svoje centralne ose ili ove neke krajnje ose i tako dalje, ali mnogo češće slučajevi su ovaj cilindrični oblici. Pa ću mi sada ovako izvesti opšti izraz za moment inercije za, aj moramo prvo raditi šup i cilindar, i cijel, konačni, neke konačne debine i zid. A onda je svoga izvaziti specijalne slučajeve, puni cilindar, jel'i? Pa onda cilindar jako tanki i zidova, slučajeve kružnog prstena, jeli, diska i tako. Pa zapišite ovako. Za uzvužnu osu šuplje cilindra masa je M, dužine L, unutarnje radijusa malo r i vanjskog radijusa veliko r. Pa možemo nastaviti, jel' i u
I učetak ćemo ovu njegovu drugu projekciju. Sad mi je sve jedno kako ćemo je premiti u ovu dosta varijanti specijalnih slučajeva, opet slučaja će biti, ali ovaj opet nama poznate i vesmijske lice rindare, tako da. Dalje, vidite. Šta bismo kao najjednostavniji ovdje mogli prikazati kao elementarnu masu? Jer će sve tačke elementarne mase imati isto razdvojanje do ove naše osje centra. Šta to moglo biti? Dakle, mi možemo ići na nekakav prostorni konačni ovaj, prostornu elementarnu zavu, elementarnu masu. Ali bismo da morali koristiti trostruki integral, tako da li je u najmanju ruku jednostruki, a kako možemo ovo sve izračunati jednostruki? Pa zamislite ako imate jednu takvu cijelu, zanemarljivo je debljine zida, tako, čija je ujedno osa centra, također podružna osa, osa simetrije. Hoće li svaka tačka te elementarne figure imati isto razdvojanje do osa centra? A hoće. Znači, mi ćemo ovdje sada, evo tu će biti jasnije da se to prikaže. Evo ovdje je, znači, ta sad elementarna cijel sa jako malom debljinom i pogledajte, mi ćemo ovdje označiti sa malo ro. Radius te tankije cijevi, a onda će te ro biti debljina te cijevi, tako? I u kojim granicama se sad kreće veličina malo ro? Od malo je do veliko je. Kad bi bio puni cilindar, odakle bi se kretao ovdje? Od nule je to? Je li jasno? Ujedno je ovo ovdje i naravno neka elementarna masa, ali mi nju možemo prikazati preko ove elementarne površine. Tako? Posmatrat ćemo elementarnu masu dn preko elementarnog dijela datog cilindra. Pri čemu će taj elementarni dio
biti u obliku cilindra, radijusa malo ro, debljine zida tero, i dužine koliko? Pa iste. Znači i dužine da. Svaka od tačaka, isto ga je, tog elementarnog cilindra udaljena je od ose cent, udaljena od ose cent, za kolika njena udaljena? Ro. Znači, vi imate pravo da taj, da tu elementarnu masu, tu elementarnu figuru, koju ćete integrirati, da nabirete tako, uvijek kako vam je pogodnije, ali jedno mora biti za dobro. Da, recimo, ako prikabljujete, recimo, ovako, u obliku gdje vam je samo jedna mjera u diferencijalnom obliku, onda sve tačke moraju dodavati ose imati isto rastojanje. Moment inercije za osu cent će biti, znači imat ćemo integral, šta? To integral, šta će biti? Rho na kvadrat je n. Rho na kvadrat. E, n počitavo je nas. N. Kako mi možemo sada ovu veličinu dn izraziti preko neki drugi veličina. Šta možemo reći? Da je ovo dn kroz ukupno dn, jer dn kroz, evo, kroz ovo da, jednako čitavo m kroz a. Možemo pisati da je dn kroz da jednako m kroz a. A šta je a ovo? Površina čega? Je li omotača ovog cilindra ili... Pamete. Površina? Ovo, to nije sutra. Čega? Poprečno... Poprečno preseka se mi se podobio. Pre čemu je... A... Površina poprečno preseka cilindra. Obično predsjeka, date si. N kvadrat, n minus, opa.
čitava površina kruga, pa minus ova isječena površina. Znači, r na kvadrat pi, pa ćemo imati ovdje pi četvrtina, i koliko će ima dalje. Nećemo četvrti, ja ćemo izvrani, nećemo preko prečnika, nego direktno preko polupreča. Šta će biti unutar? I odavde ćemo onda imati da je dm jedno m, pa će gore biti da a, znači 2 pi rho delta rho, i dole imamo pi r na kvadrat minus r na kvadrat. R na kvadrat imamo 2 m rho delta rho kroz r na kvadrat minus r. Znači, sada je ovaj moment inercije od set jednako, ovo ćemo ove konstante izvući ispred, 2m kroz r na kvadrat minus r na kvadrat i bit će integral, rho na treću, d rho, i rho se kreće od malo r do veliko r. Znači imamo 2m, sad ovo integrišemo koliko će biti rješenje, 1 četvrtu veliko minus 1 četvrtu malo kroz 1 četvrtu. To je jedno. M kroz 2r na kvadrat minus r na kvadrat, a ovo gore je također razlika kvadrata, nekako tako. Pa će biti r na kvadrat plus r na kvadrat i što množi r na kvadrat minus r na kvadrat. Pa se ovo ovdje pokrati i mi na kraju dobijemo da je odsad jednako m polovina što množi r na kvadrat plus r na kvadrat. Vidite, l nema ga nigdje. Mi smo mogli napisati bitku u drugom, jer da piše dm kroz da jednako m kroz a. Mi smo mogli ovako da napišemo. Dm kroz db volumen jednako m kroz ukupni volumen. U tom volumenu bi sada bila ova površina i puta l, pa bi se pokratilo. Naravno stvar, to l je sadržano u masi, što je l veće, pristi možda ima uslovi da je masa veća, tako da je to skriveno. Sad mi možemo da iz ovog slučaja izvedemo neke specijalne slučaje. Pa ako pišete, ovo bilo pod C, jel? C. Poslije C dolazi D. D. Pa napišite ovako. Puni cilindar. Pa zapišite, ovaj slučaj će biti specijalan slučaj. Specijalan slučaj, slučaja C. Pričamo je, šta sad ovdje matematski možemo reći? Da je malo r jedna
malo R, jednako R. Ovo ovdje obilježite, evo sad, izvan G. Tako da će im izravo jedan biti, dok sve jednako M, R, onda ovo. Da bi ćemo crtati i taj. Mi smo znači sad uradili da smo potpuno popunili ovaj cilindar i imamo sad malo jednako boks. Šta možemo dalje napisati? Recimo imate oblik nekog zupčanika, čija je debljina mnogo, pa ne mora biti jako puno manja, ali evo, relativno manja u odnosu na ove njegove karakteristične prečnike. Mi ćemo dobiti, recimo, disk, kružni disk. Ako opet ovaj slučaj uzmimo takvi da je, evo, relativno malo, mi ćemo dobiti kružni prsten, tako da. Sve što u tercijalnom slučaju. Pa zapišite. Uklop pod E, pod E. Evo, to ćemo zajedno. Bude ovaj disk i kružni prsten. Neka me prina deo. I to je pozicija. A opet u kružnom prstenu. Pa će slučaj diska biti ovaj, koji izraz? Ovdje nigdje ne piše kolika dužina je. Može biti malo, ne znam, isto tamo koji će uzeti. Pa zapisati da slučaj diska je offset jednako m, r kvadrat, 2, a da slučaj kružnog prstena je offset jednako, evo tu, evo li je polovina. Evo, dobra, uši, evo. Možemo, što također iz ovog svega, izvesti još dva slučaja. Prvo će biti vrlo tanki cilindar dužine L. I još jedan slučaj kad bi se sad taj cilindar skratio na vrlo malu, jako malu dužinu L. Onda bi se dobili kružni luk po liniji. Tako E i kod F. Takvi zidova. U to
Znači u tom slučaju, i onda će biti dva i dva se poklati, u tom slučaju je R približno jednako malo R, pa je od set jednako M R. A šta možemo pisati? Znači to je pod F i evo to nam što je. Šta možemo pisati za kružni luk? Pa to bi bio ovaj slučaj, ali je dužina te je bilo. I evo opet u dobro. U tom slučaju je R jednako R. L teži nuli. Ajde, nešto pisa sve te nuli, sad ćemo L jako malo, iako to isto, ali ovako je malo zgodnije, u odnosu na R. Pa je tada J set jednako također M R. Naprimjer, za tu plovu, imali biste ovaj, na primjer, dvije petine, jedna para, možete izvršiti na bilo koju figuru. Ukoliko je ta figura homogena. Ako figura nije homogena, onda biste morali u cilju analitičkog određivanja momenata inercije, morali biste da znate zakon kroz promjene gustoće materijala po prostoru. U to ti budu. Ako ne, onda ovo je sve rešavno. Dobro. E sada, mi smo imali ovaj, kad smo radili dinamiku tačke i one opće zakone dinamiku tačke, prije čemu su oni svi nastali kao posljedica na ovu. Kad je pitanje tijelo, kao skup materijalna začaka, onda mi sad ćemo također izvesti neke izraze i koristiti izraze koje će ustaviti iz nekakvi opšti zahtjev dinamike tijela. Ćemo vidjeti da oni imaju analogne izraze sa odgovarajućim zakonima kad je pitanje tačno. Samo je stvar u tome što pojedine veličine koje se pojavljuju u tim opštim zakonima imaju znatno složeniji oblik matematski nego kad je u pitanju, tačka. Kod tačke, recimo, kad računate njezik, moment počinje kretanje za neki pol ima jednostavno masu tačke, jedne jedine, rastojanje, dužinu i tako dalje, ali kad je u pitanju tijelo, tada svaka tačka ima neku ukupninu za sebe. Jeste da su one povijete, jeste da mi znamo izraze za brzine tačaka, za svaku vrstu prijetanja, ali je općenito komplikovaniji način te veličine. Komplikovanije na kraju treba je primijeniti taj zakon, iako je on isto oblika kao i zakon za tačaka. Od toga što se ipak radi o sistemu materijalnih tačaka, pri čemu praktično mi imamo beskonačno mnogo materijalnih tačaka. I onda imate spoljašnje sile koje, recimo, težina naravno djeluje na svaku tačku, ali imate neke druge spoljašnje sile koje će djelovati na neke tačke, na druge tačke neće, ako su koncentrisane ili ako su kontinualne, mogu djelovati. Zakon o kretanju centra inercije tijela.
centralne. Pogledajte, naravno, mi ćemo poći od drugog državnog zakona, da ćemo postati za svaku tačku tijelu. I sad, tačaka ima beskonačno, i mi sad treba da vidimo što da uradimo sa tom beskonačno. Evo, ne možemo unaprijed ništa reći, da ne vidimo kako će imati. Znači, ništa ovako. Neka se sistem materijalni tačaka. Stavite u zvaru na tijelu, znači potpuno je sve. Kreće pod djelovanjem sistema sporačnih sila. F1S. Ta tačka će imati svoju sporačnu silu, odnosno to u stvari rezultata svih sporačnih sila koje djeluju na tačku. Mi ćemo jednostavno označiti ovako. Ali isto tako, ta tačka ima u ovom slučaju i rezultatu svih unutarnjih sila. Pa evo stavite. To bude F, I, U. Mi znamo da će tijelo kao cjelina imati kinematske karakteristike kretanja koje će potpuno određivati karakter kretanja svih tačaka. To je, recimo, brzina i ubrzanje jedne tačke, recimo centra inercije. Zatim imamo vektor udalnog ubrzanja i što imamo još i vektor udalne brzine i vektor udalnog ubrzanja. Znamo da ova posljednja dva vektora udalne brzine omega i udalnog ubrzanja epsilon da neće zavisiti od izbora vola translacije. To smo vidjeli, jel, u
Isto ga li. Za proizvodnu tašku tijela, FI, ćemo postaviti drugi nutov zavod. Pa ćemo imati FI puta AI jednako F i S i plus F i U. Pri tome, propišite F i S, rezultanta, spoljašnjih sila koje djeluju na tačku M i F i U, rezultanta, unutrašnjih sila koje djeluju na tačku M i. Ovo ne bude neki izraz broj. Ako za svaku tačku tijela postavimo izraz 1, mi ćemo praktično imati beskonačno mnogo jednačina kretanja. Problem ćemo riješiti tako što ćemo tako dobijene jednačine sabrati. Vidite, zamislite kad imate jedan sistem, vi imate konačno jednačina. Vi onda kako rješavate taj sistem? Rješavate tako što prebacujete iz jedne u drugu i tako dalje, drugi opće rješavate. A ovdje imate besmačno. Zamislite kad ste vi sad prebacivali stave u drugu, u druge utaču i idete 50, idete 6, nikad. Ali ako saberemo, a zašto ćemo saberati? Zato što već imamo ranije viđene omenuto su jedna unutarnja sila, čiji je glavni vektor 1,0. I ostaće ovako već stvari koje možemo povezati sa definicijama ovih veličina koje smo imali, koje smo do sada. E, šta smo rekli? Znači da mi nećemo sada. E. Tako da ćemo dobiti suma M, I, A, I jednako suma F, I, S i plus suma F, I, U. Šta predstavlja ovo? Yes. Znači, neće ono, tačka, sile koje djeluju na tačku imaju rezultat.
E sad kad sve te sile mi zavedemo, ne možemo reći ko će Hrvatsku cijeli, ne možemo reći da će biti rezultat. Nego će biti glavni vektor. Znači glavni vektor svi s ponašnjim sila, ovo je glavni vektor svi s ponašnjim sila. I ovdje je nula. Vidjet ćemo šta ćemo ovdje sa ovom vijemom. Vrlo jednostavno. Kako se